Početkom jula evropski parlamentarci u Strasburu imali su pune ruke posla i između ostalog doneli su dve zanimljive odluke iz sfere informacionih i komunikacionih tehnologija. Prva odluka se odnosi naravno na čuveni i kontroverzni sporazum o borbi protiv falsifikovanja akta, koji je na preporuku pet komiteta parlamenta Evrope odbačen velikom većinom glasova. 478 parlamentaraca glasalo je protiv, dok je za aktu bilo samo 39 njih. To praktično znači da sporazum ne može da postane deo zakonodavstva u EU niti bilo kojoj zemlji članici. Aktivisti Grupa za zaštitu digitalnih civilnih prava, koji se već duže vreme bore za odbacivanje sporazuma, pozdravili su rezultat glasanja i označili ga kao pobedu stanovnika EU. Inače, da podsjetim, u januaru ove godine su Evropska komisija i 22 zemlje članice EU potpisali aktu, ali su nakon brojnih protesta širom Evrope neke zemlje svoj potpis povukle. U aprilu, Evropski supervizor za zaštitu podataka kritikovao je sporazum i upozorio da njegovo usvajanje može dovesti do široko rasprostranjenog nadgledanja interneta i ugrožavanje prava privatnosti korisnika. Nakon odluke Evropskog parlamenta, sudbina sporazuma u zemljama van Evropske unije takođe je dovedena u pitanje i čini se da su sve veće šanse da akta ipak ne postane deo međunarodnog prava. Pored odlučivanja o sporazumu akta, Evropski parlament je početkom jula izglasao rezoluciju kojom od Evropske komisije traži da se e-poziv pretvori u zakon. Naime, od 2015. godine sva nova vozila u Evropi moći će da u slučaju sudara automatski uz pomoć e-poziva ili e-kola zovu službu hitne pomoći. Procenjuje se da bi uvođenje hitnog automatskog poziva broja 112 kada se desi sudar omogućilo službama da na mesto nesreće stignu brže, čime bi se godišnje spasilo 2500 života. E-poziv bi se aktivirao pomoću ugrađenih senzora ili tako što bi neko od putnika u kolima pritisnuo odgovarajući taster, a za lociranje mesta sudara bili bi korišćeni sateliti i lociranje na bazi mreže mobilne telefonije. Puna primjena e-poziva zahteva saradnju javnih službi, proizvođača automobila i mobilnih operatora, a ukoliko postane obavezan, proizvođači će ga ugrađivati u svaki novi automobil. Pri tome bi zemlje članice Evropske unije morale da unaprede svoje sisteme pozivanja hitne pomoći kako bi ih usaglasile sa standardima e-poziva.